Ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović nedavno je prilikom otvaranja rekonstruisanog dela vrtića Prvomajski cvet u Pirotu najavila završetak javnog poziva za bespovratna sredstva za mere populacione politike lokalnim samoupravama za ovu godinu. Grad Pirot po ovom pozivu dobit će donaciju vrednu 4,5 miliona dinara. Ugovor o donaciji sa ministarkom Đukić-Dejanović potpisao je zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović. Mi smo se javili na javni poziv koje je raspisalo Ministarstvo za demografiju i populacionu politiku. Naš projekat je ultrazvučni aparat 4D namenjen domu zdravlja, tačnije za ginekologiju. To je aparat koji nema u Pirotu, mi ga nismo imali, tako da su naše sugrađanke morale da idu u Niš na pregled. Sad se stvaraju novi uslovi i mislim da je, ja koristim priliku, ponovo se zahvalim ministarki Slavici Đukić-Dejanović koja je održala reč i mi smo to juče potpisali ugovor sa ministarstvom. Panajotović ističe dobru saradnju sa ministarstvima. Mi imamo izuzetno dobru saradnju sa gospođom Slavici Đukić-Dejanović, ne samo s njim, nego sa svim ministrima iz redova Socijalističke partije Srbije. I meni je stvarno drago da je prošla godina vrlo bila uspešna godina, da je samo za deponiju uplaćeno 70 milijuna iz ministarstva za životnu sredinu, da smo mi kao gradsku upravu od ministarstva državnu upravu dobili na 10 miliona 12, da smo dobili za pošumljavanje na dva puta, dobili smo od Slavice Đukić-Dejanović 13 miliona 700 zgradnje vrtića, evo sad to nastavlja i mislim da nema razloga da naša saradnja bude dalje. Za populacionu politiku iz republičkog budžeta ove godine izdvojeno je 650 miliona dinara. Najviše sredstava izdvojeno je za rekonstrukcije vrtića i nabavku medicinske opreme. Bespovratna sredstva za sufinansiranje mera populacione politike po ovogodišnjem pozivu dobit će 88 lokalnih samouprava.